Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija održao je danas redovnu sednicu posvećenu situaciji na Kosovu i Metohiji. Na sednici je svoj posljednji izveštaj podneo dosadašnji šef UNMIK-a Farid Zarif, kojeg će od 31. augusta zameniti također afganistanski diplomata Zahir Tanin. Stavove Srbije zastupao je prvi potpredsjednik vlade i šef diplomatije Ivica Dačić, izražavajući oštro protivljenje nastojanju Prištine za prijem u UNESCO Interpol, ističući da se na osnovu još uvek važeće rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Kosovo ne može smatrati državom i subjektom međunarodnog prava, pa samim tim se ne može kvalifikovati za prijem u takvu vrstu međunarodne organizacije. Zvanični razgovori predstavnika Republike Srbije i misije Međunarodnog monetarnog fonda počeli su plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije. Ministar financija Dušan Vujović kaže da su dogovoreni razgovori o povećanju plata i penzija i ističe da će u jednom delu za više od milion ljudi to biti apsolutno povećanje, pošto njihove plate i penzije nisu smanjene, a u jednom manjem delu to povećanje će biti delimična kompenzacija za smanjenje primanja koje je bilo neophodno na početku reformi. Prema njegovim rečima, detalji ne mogu sa sada biti saopšteni dok se ne postigne dogovor. Očekuje se, kako kaže, da se zaključni sastanci sa misijom MMF-a očekuju 31. avgusta i 1. septembra, kada će biti održana konferencija za novinare. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije saopštilo je danas, s obzirom na problem pojačanog talasa migranata, da ne preporučuje srpskim državljanima korišćenje graničnog železničkog prelaza Đerđelija i Idomeni, gde se trenutno nalazi više hiljada izbeglica sa Bliskog istoka. Ministarstvo je upozorilo državljane Srbije koji nameravaju da putuju u Makedoniju na mere opreza, posebno da ne primaju putnike, autostopere u prevozno sredstvo, jer se prema krivičnom zakoniku Makedonije ovo može podvesti pod izvršenje krivičnog dela krijumčarenje migranata, za koje je predviđena višegodišnja zatvorska kazna. U saopštenju ministarstva se podsjeća da je vlada Makedonije zbog novog talasa migranata sa Bliskog istoka, koji dolaze iz pravca Grčke, juče proglasila kriznu situaciju u južnom i severnom graničnom pojasu zemlje. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je preko poštanske štedionice danas izvršena isplata redovne novčane naknade nezaposlenima za jul 2015. godine. Privremene novčane naknade za januar 2015. godine nezaposlenim licima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isporučene sutra, 22. avgusta, navedeno je u saopštenju. U posljednje tri godine, kao važan segment daljeg razvoja i otvaranja novih mogućnosti, rukovodstvo Staropazovačke lokalne samouprave iniciralo je niz međuopštinskih saradnji i van granica matične države. U tom smislu, ovog mjeseca su uspostavljene prijateljske veze sa opštinom Strumica iz Makedonije. Oslanjajući se na postojeće prijateljske odnose Republike Srbije i Republike Makedonije, koji predstavljaju značajan preduslov za izgradnju snažnije i konkretnije saradnje, sredinom mjeseca avgusta ove godine, nakon nekoliko međusobnih prijateljskih susreta, delegacija opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem boravila je u zvaničnoj posjeti opštini Strumica u Makedoniji. Tom prilikom predsjednik Staropazovačke opštine Đorđe Radinović i gradonačelnik Strumice Zoran Zajev potpisali su memorandum o razumevanju i saradnji, čime je obeležen početak partnerskog odnosa pomenutih lokalnih samouprava u oblasti obrazovanja, nauke, kulture, privrede, sporta i drugih oblasti. Pudarski dani su manifestacija koja će se u nedjelju po 12. put organizovati u Slankamenačkim vinogradima. Pored osnovnog cilja da se od zaborava sačuva tradicija pudarenja i pudara koji su nekada čuvali vinograde, pudarski dani imaju cilj i negovanje tradicije, običaja, maternjeg jezika i multikulturalnosti, zato svake godine organizatori pripremaju bogat i raznovrstan kulturno-umetnički program. Pored toga, bit će organizovana takmičenja u kuvanju riblje čorbe za najbolje vino i najlepši pudarski štap, kao i bazar zdravlja, etno izložba, igranka, rock koncert. Ova manifestacija je od opštinskog značaja, a pored opštine finansijsku podršku je dobila i od pokrajine, Nacionalnog saveta Slovaka i Kancelarije za dijasporu iz Bratislave. U prvi razred gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi upisano je 110 đaka, ali ima još podnetih zahteva za upis, tako da će i ove godine biti popunjena sva četiri odeljenja. Saznali smo od direktora Miroslava Opavskog. Iduće nedelje će biti završeno krečenje učionica, a drugi obimniji radovi za sada su odloženi.
Na teritoriji Staropazovačke opštine juče prepodne za sat vremena palo je 47 litara kiše po kvadratnom metru. Sa padavinama u prethodna 4 dana u Staropazovačkom ataru palo je ukupno 82 litre kiše. Nakon dvomesečne suše sa temperaturama od 38 stepeni, zemljište je do te mere isušeno da su količine vode prošle kroz zemlju bez blata na njivama. Berba suncokreta, duvana i ranih sorti kukuruza je prekinuta zbog vlage u vazduhu. Agronomi kažu da padavine usevima više ne mogu pomoći jer su sazreli, jedino će se koren šećerne repe znatno oporaviti. Kiša je dobro došla žednoj zemlji radi lakše obrade nakon žetve pšenice. Najbolji teniser sveta Novak Đoković posle velikog preokreta plasirao se u četvrtfinale Masters turnira u Cincinnatiju. Srpski teniser je savladao Belgijanca Davida Goffana sa 2-1 po setovima 6-4, 2-6, 6-3. Novak u borbi za polufinale igra protiv Stena Wawrinke i Švajcarske. Najbolja srpska teniserka Ana Ivanović je pobedila američku igračicu Sloane Stephens sa 2-1 po setovima 2-6, 6-4 i 6-1 i plasirala se u četvrtfinale turnira u Cincinnatiju. U borbi za polufinale Ana igra protiv Serene Williams, koja je bila bolja od Karin Knapp sa 2-0. Jelena Janković je također u četvrtfinalu nakon što je pobedila Čehinju Karolinu Pliškovu u 3 seta 6-2, 3-6, 7-5. Sljedeća Jelenina protivnica biće Slovakinja Ana Karolina Šmidlova, a taj meč će početi večeras 1 sat posle ponoći. Vreme će sutra biti oblačno i hladno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren istočni vetar. Minimalna temperatura 16, a najviša dnevna 18 stepeni Celzijusa. Tokom noći prestanak padavina. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.